prije nešto više od godinu dana, je bilo vrlo oportuno prodati Termoplin. U međuvremenu se dogodilo ovaj nesretni rat u Ukrajini i veliki rast cijena energenata, što se opet prelilo na potrošače, na kućanstva. E sad, u takvoj jednoj situaciji, vi imate Termoplin koji je ostvario 9 milijuna kuna dobiti, vi možete tu dobit onda koristiti da se amortizira taj cjenovni udar i da se to jednostavno distribuira na neki način da se subvencioniraju građani. To recimo radi Austrija sada. Dakle, sve dobiti javnih i gradskih poduzeća vraćaju nazad građanima u vidu nekakvih subvencija.